Golom Luke Jovića u poslednjim sekundama utakmice fudbalska reprezentacija Srbije izbjegla je poraz od Slovenije u meču drugog kola C grupe na evropskom prvenstvu u Nemačkoj. Odigrala je Srbija još jedan razočaravajući meč. Nije bilo nikakvog plana u igri, nije bilo pravog protoka lopte, nedostala je ideja u završnici. Istovremeno opet problemi u tranziciji i ofanzivnoj i defanzivnoj. Slovenci su se pokazali kao dobra, kompaktna i organizovana ekipa. Imala je Srbija šansu, u prvom poluvremenu zapredila preko Vlahovića, a u nastavku je Mitrović pogodio prečku. Vodeći gol Slovenci su postigli preko Karničića posle lepe asistencije timija Maksa Elšnika. Interesantno, vodeći gol Slovenaca kreirali su igrači koji igraju u slovenačkom šampionatu. Asistenti iz Olimpije, strelac gola iz ekipe Celja, aktualnog prvaka Slovenije. Selektor je opet na početku utakmice pravio kompromis sa izborom tima, a u nastavku je prave izmjene napravio tek kada je u teren ubacio Samadžića i Birmančevića, takođe Jovića. Pre toga Gaćinović je na poluvremenu zamenio Mladenovića i bio je prilično neubedljiv na toj poziciji levog krilnog beka. Luka Jović, I love him very much. But he scored goal. That's why he came on the pitch. Yeah, he's a good striker, very important player for us, definitely. And I always believe in him. I know that he needs just a little bit space, just a little bit space to put the ball on the net. If you remember one miscontrol, I think, against England in the box area, that was a goal for him. But unfortunately, he didn't control well the ball. So I'm very, very happy for him because this is a good... For his future is good for the confidence also. You know, for any striker is important to score. And this goal give us a chance to believe and to continue our dream for the next. Pa ne znam šta da kažem iskreno, pomešano su osjećanja, ali opet uzeli smo bod. Ja mislim da će nam ovaj bod značiti za prolazak u drugu fazu. Utakmica je bila dobra, bio je visok ritam skoro svih 90 minuta. Ja sigurno, ona pratikma je bila... I ove, mi smo pokazali karakter, borili smo se sve vreme i uspeli smo da postavimo gol u 95. minutu. Iskreno mislim da smo izdužili na poslednjem boranijem. Imali smo prečku i par odbrana oblaka, tako da nismo imali sreće, pratili smo to u 25. minutu i trebamo da se okrenemo sledećoj utakmici, da sad znamo što je činiti, pobjeda i ništa drugo. Pobjeli smo i protiv Engleza i danas išli na pobjedu, tako da ću ići na pobjedu i protiv Danske. Kao što sam rekao, smatram da smo odigrali dve dobre utakmice. Treba da se spremimo što bolje, da se pripremimo za ekipu Danske koja je isto jedna jako kvalitetna, neprijatna ekipa za igranje protiv i naravno da pokušamo da uzmemo tri boda i da idemo u sledeći krug. Ovim bodom Srbija ostaje u igri za plasman u osminu finala, ali u poslednjem kolu će morati da slavi protiv Danske, takođe na fudbal areni u Minhenu, taj meč igra se utorak. U drugom meču grupe Danske i Engleske igrali su 1-1, tako da posle drugog kola na tabeli Englezi imaju 4 boda, a ekipe Danske i Slovenije po 2. Srbija je na poslednjem mestu sa jednim osminim bodom. Za vesti sport kluba iz Minhena, Dragan Čiča.